Dobroveče u Dnevniku radio televizije Tuzlanskog kantona. Sretan nam 25. novembar, Dan državnosti Bosne i Hercegovine. I na ovaj praznik nije izostalo davanje počasti i polaganje cvijeća ispred vječne vatre i na mezarju Kovači u Sarajevu, kao i šehidskom mezarju u Potočarima. Oživjeli su danas i srednjovjekovni Bobovac, ali i Mrkonjić grad. Ukazuje to na kontinuitet suvereniteta i teritorijalnog integriteta zemlje, osporavanog u jednom njenom dijelu. Kolektiv radio televizije Tuzlanskog kantona upućuje čestitke povodom Dana državnosti naše domovine. Ja sam Mitheta Hrvića, evo i ostalih vijesti dana. Na svečanoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona ukazano na potrebu zajedničkog djelovanja u odbrani od vanjskih destruktivnih uticaja. Samo zajedničkim snagama možemo ostati na onim tekovima koje su vijećnici Zanubika ovog dana 43. godine postigli svoju deklaraciju koju bi sada svaki dobronamjeran čovjek potpisao. Veličanstvena bitka na Lisači pokazala dostojanstvo i hrabrost bosanskog vojnika te pravo lice Armije Republike Bosne i Hercegovine. Kad smo mi došli, oni su imali sve. Svo naoružanje, znači što se tiče teško naoružanje, bili su dobro opremljeni, popunjeni. Ja mislim da nije takva ideja bila da se oni predaju, da su mogli držati još jedan duži period Lisača. Premijer Halilagić istakao da danas snažnije nego ikad moramo izraziti našu antifašističku opredjeljenost. Snažno da jedinstvenoj, cjelovitoj, suverenoj Bosni i Hercegovini, domovini Bošnjaka, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji ovdje živi. I u tom svjetlu svima koji Bosnu i Hercegovinu doživljavaju svojom jedinom domovinom, želim čestitati Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Obilježavanje Dana državnosti Bosne i Hercegovine je prilika da podsjetimo da je Bosna i Hercegovina jedna od najstarijih država u Evropi. Za državu se mora izboriti i boriti u kontinuitetu. Ne može se ona dobiti uz pomoć jakih saveznika. Gost dnevnika profesor dr. Sead Selimović, profesor historije na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Tuzli. U subotu utakmice 12. kola rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine. U Bosni sutra oblačno sa slabom kišom u nizinama, u višim područjima sa snijegom. Svečanom sjednicom kantonalne skupštine, sa koje su ponovljene poruke mira, zajedništva i neupitne državotvornosti naše domovine, u Tuzlanskom kantonu je obilježen 25. novembar. U okviru obilježavanja predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti odali su počast i položili cvijeće na spomenicima memorijalnog kompleksa Slana banja u Tuzli. Bosna i Hercegovina je bila napadana, sama se branila i opstajala. Ta borba nije prestala. Obilježavanjem Dana državnosti Bosne i Hercegovine, izvršna i zakonodavna vlast Tuzlanskog kantona potencira zajedništvo svih naroda kao temelj opstanka i razvoja. Želimo da čestitamo svim građanima Bosne i Hercegovine Dan državnosti 25. novembar sa porukom da samo zajedničkim snagama možemo ostati na onim tekovima koje su vijećnici Zanubika ovog dana 43. godine postigli svoju deklaraciju koju bi sada svaki dobronamjeran čovjek potpisao. Na tome Zanubik je temelj državnosti Bosne i Hercegovine i tako treba da ostane. Mi ćemo sa svoje strane učiniti sve da našu državnost očuvamo, da je razvijamo, da sve one elemente koje znače više državnosti, da u njih ulažemo. To je prije svega razvijanje institucija i mi ovdje u Tuzlanskom kantonu pokazujemo da to može i na kraju možda i kako treba. Na nama je dalje da gradimo suživot, zajedništvo i da pokažemo da mi možemo bolje, daleko bolje da živimo i da napravimo bolji život svim građanima Tuzlanskog kantona pa i Bosni i Hercegovini. I zaista je velika čast gdje su gotovo svi zastupnici u Skupštini Tuzlanskog kantona danas ovdje da položimo cvijeće, da pošaljemo jednu poruku da ćemo sigurno u narednom periodu raditi svi zajedno za jačanje države Bosne i Hercegovine, za jačanje njene institucije. Da li je stala, da li smo pobjedili fašizam, vidimo da nismo. Da li je ta borba drugačija nego što je bila 43. Da, jeste, jer je tada bila puno jednostavnija. Da li ćemo stati, ne, nećemo stati.
Na svečanoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona održanoj u BKC-u Tuzla, profesor dr. Izet Šabotić s Filozofskog fakulteta Univerziteta u Tuzli govorio je o najvažnijim prekretnicama u historiji Bosne i Hercegovine koje potvrđuju njen suverenitet. Temelji ZANOBIH-a su historijski snažni, temelji i važni za državu Bosnu i Hercegovinu. Ti temelji su i danas jako važni jer oni su jedan slijed, historijski slijed nekih ranijih događaja i naravno svi građani Bosne i Hercegovine i svi narodi Bosne i Hercegovine toga treba da budu svjesni. Na mladima svijet ostaje, rekao je predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Žarko Vujović i predstavio polaznike STEM Akademije koji su na svjetskoj robotskoj olimpijadi osvojili 8. mjesto. Prvoplasirani na Balkanu, treći u Evropi, zahvalili su Skupštini Tuzlanskog kantona koja je financijski podržala njihov odlazak na svjetsko takmičenje održano u Dortmundu. U povodu obilježavanja Dana državnosti Bosne i Hercegovine, delegacija Skupštine Tuzlanskog kantona, kantonalne vlade i boračkih udruženja odali su počast onima koji su dali živote za slobodu. Položili su cvijeće na 4 spomen obilježja na Slanoj banji. Godišnjica je bitke na Lisači. Počela je 8. novembra. Armija Republike Bosne i Hercegovine je 25. novembra na Dan državnosti Bosne i Hercegovine zauzela jedan od strateški važnijih lokaliteta Majevice. Cjelodnevno obilježavanje godišnjice oslobođenja ove kote organizovano je na platou Lisače. Kao na svaku godišnjicu do sada okupili su se nekadašnji saborci i evocirali ratne uspomene. Gospodo srpski vojnici koji se nalazite na objektu Lisača, okruženi ste jedinicama Armije Republike Bosne i Hercegovine, pozivamo vas da se predate i bit će vam garantovana bezbjednost i sigurnost vaših života. Jedno od najvećih pobjeda u vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu, pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine izvojevali su na planini Majevici, kada je 25. novembra 1994. godine oslobođeno zloglasno uporište Vojske Republike Srpske Lisača. Upravo sa ove kote agresorske jedinice gotovo svakodnevno granatirale su Tuzlu, Živinice, Kalesiju, Lukavac. A bitka za oslobođenje Lisače počela je 8. novembra. Nakon 17 dana velikih borbi, pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine su oslobodili Lisaču, a 61 vojnik Vojske Republike Srpske se predao. Pobjedu na Lisači izvojevale su združene jedinice drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, ali najveći dio posla odradili su pripadnici kalesijskih gazija 241. sprečansko-muslimanske lahke brigade. Predaja se desila nakon 18 dana po dogovoru sa komandirom IČ-a. I Lisače zapravo, ja se izvinjam, Lisače i mene u podnožju ovdje, Lisače i mali Lisače između naših linija, gdje smo se dogovorili da oni nemaju nikakve šanse, a poslije, poštovajući Ženevsku konvenciju i sve, oni su se predali, razmijenjeni su, bili su ovdje duži dio kod nas u zatvoru radi nekih drugih procedura što se nisu mogli odmah razmijeniti što se tiče Republike Srpske, razmijenim se neki i viđam, neki ih čujem, ali po samom predaju ovdje kad smo mi došli, oni su imali sve. Svo naoružanje, znači što se tiče teško naoružanje, bili su dobro opremljeni, popunjeni. Ja mislim da nije takva ideja bila da se oni predaju, da su mogu držati još jedan duži period Lisač. Važnost ove bitke koja se desila, odnosno koja je okončena na ovaj dan, je odjeknula u čitavoj Bosni i Hercegovini, najviše iz razloga što je ovdje izvojena jedna velika bitka, što je armija Republike Bosne i Hercegovine pokazala dostojanstvo i pridržavala se Ženevske konvencije. Drago mi je što među nama ima mnogo mladih ljudi, da su oni na neki način educirani od svojih roditelja i da će nastaviti tradiciju, dakle, slavni naši borbi i ponašanja i bošnjačke svijesti i samo svijesti da pokažemo i dokažemo da smo mi jedini na BH prostorima i možda na Balkanu koji možemo pričati o čovjekstvu, ljudstvu. Nismo ništa ružno činili ono što su drugi. Mi treba da znamo da smo ponosan narod i da trebamo često puta isticati to što smo mi bili u ratu, a hvala Bogu evo i poslije rata.
Nikada nećemo zaboraviti one koji su dali živote za slobodu domovine. Naši vojnici su ovu kotu držali u okruženju od 8. do 25. novembra, kada se agresor predao i priznao poraz, istakao je načelnik Alesije Sead Džafić. Kaže da ga raduje da je danas na Lisači bio veliki broj ljudi, a posebno mladih osoba. Mi moramo podučavati ovu omladinu, ne smijemo zaboraviti da su naši najmiliji dali živote za ovu državu. Potrudićemo se da malo popravimo i put, da može što više građana da izađe, a da ako voda u neko dogledno vrijeme i časove istorije, naši profesori, nastavnici i učitelji dovode djecu ovdje na obronke Majevice kako bi podučavali našu djecu o našoj lijepoj, najboljoj i jedinoj nam Bosni i Hercegovini. Današnjim obilaskom ovog značajnog mjesta još jednom se pokazalo da se odbrana Bosne i Hercegovine neće zaboraviti, kao ni njeni junaci. Nakon polaganja cvijeća i učenja Fatihe, na platou Lisača učesnici su klanjali džuma namaz. A povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine, čestitku građanima Tuzlanskog kantona u svoje ime kantonalne vlade uputio je premijer Irfan Halilagić. Istakao je važnost jedinstvenog djelovanja svih naroda i politika u Bosni i Hercegovini koje su spremne odlučno reći ne referendumima, reorganizacijama i trećim entitetima za koje se pojedinci danas javno ili potajno zalažu. Odluke koje su donesene na historijskom zasjedanju u Mrkonjić gradu 1943. godine su neprocjenjiv zalog za budućnost i opstanak Bosne i Hercegovine, poručio je premijer Halilagić naglašavajući da borba protiv fašizma nije gotova. Imajući u vidu trenutnu situaciju kako u Bosni i Hercegovini, tako i u svijetu, porast fašističkih težnji i veličanja presuđenih ratnih zločinaca, pokušaj relativiziranja historijskih činjenica, falsifikovanja historije koje za cilj imaju tlačenje drugih i drugačijih, prisvajanje tuđe svojine, ukidanje suvereniteta, danas snažnije nego ikada do sada moramo izraziti našu antifašističku opredeljenost. Na svima nama je obaveza da branimo i čuvamo državnost Bosne i Hercegovine, naročito danas kada je, kao nikada prije tokom posljednjih 79 godina, neophodan zajednički front antifašizma, kazao je premijer Tuzlanskog kantona. Danas više nego ikad moramo reći odlučno ne referendumima, reorganizacijama, trećim entitetima i snažno da jedinstvenoj, cjelovitoj, suverenoj Bosni i Hercegovini, domovini Bošnjaka, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji ovdje živi. I u tom svjetlu svima koji Bosnu i Hercegovinu doživljavaju svojom jedinom domovinom želim čestitati Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Zarad budućnosti potomaka svih nabrojanih naroda, premijer Tuzlanskog kantona je svojom porukom pozvao sve politike u Bosni i Hercegovini da se ujedine i suprotstave onima koji se javno, ali i tajno zalažu za podjelu i ugrožavanje cjelovitosti naše domovine. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić i Denis Bećirović zajedničkim aktivnostima obilježili su Dan državnosti Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović zajedno sa zvaničnicima svih nivoa vlasti te predstavnicima antifašističkih i boračkih udruženja položio je cvijeće na spomen obilježu Vječna vatra posvećenom antifašističkim borcima iz Drugog svjetskog rata. Cvijeće je položeno na mezarju Kovači i mezaru prvog predsjednika Republike Bosne i Hercegovine Alije Izetbegovića. Može li se Bosna i Hercegovina do kraja godine nadati pozitivnoj odluci Vijeća Europe? Pitanje je koje je danas često postavljano zvaničnicima naše zemlje. Posljednjih dana istina iz Europske komisije stižu izjave da bi to moglo biti veoma izvjesno. Moramo znati da nas upravo Zavnobih uči tome da državu nije moguće dobiti na poklon. Tek tako, pozivajući se na bilo šta, na primjer, na historijsko pravo, na višestoljetni kontinuitet i tako dalje. Za državu se mora izboriti i boriti u kontinuitetu. Ne može se ona dobiti uz pomoć jakih saveznika, pa čak i onda kada sa njima dijelite civilizacijske vrijednosti, a bez borbe unutrašnjeg faktora, kao što je to bila borba narodno-oslobodilačkog pokreta. Ovo je državni praznik koji povezuje i afirmira ljudska prava svih građana i naroda. Organizatori obilježavanja 25. novembra
trebaju biti sva tri člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Nažalost, u postdejtonskom periodu postalo je uobičajeno da jedan član predsjedništva Bosne i Hercegovine ne prisustvuje obilježavanju 25. novembra. To nije dobra praksa. U kreiranju dalekosežnih odluka ZAVNOBiH učestvovali su predstavnici svih građana i naroda Bosne i Hercegovine. Nama su potrebne reforme, nama su potrebne promjene u Bosni i Hercegovini, a evo, simbolično to što smo dobili status, nas ohrabruje da zaista to i uradimo, što za sada, nažalost, nismo uradili. Ali dobro je, dobro imati taj korak i odavno je on najavljen i čekali su stvari da se završe izbori i da se ta stvar uradi. Tako da vjerujem da ćemo dobiti kandidatski status. U povodu 25. novembra, Dana državnosti Bosne i Hercegovine, čestitku je uputio i predsjednik Saveza demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona Ibrahim Ušić. Prisjećajući se blistavih i teških trenutaka iz bliske prošlosti, evociramo uspomene na izgradnju, razvoj i postojanje države Bosne i Hercegovine u njenom hiljadugodišnjem kontinuitetu. Strategijama svog djelovanja kao njeni građani jasno smo izrazili svoje opredjeljenje za opstojnost suvereniteta, teritorijalnog integriteta cjelovite i nedjeljive Bosne i Hercegovine, te iskazali spremnost očuvanja mira, sigurnosti i ravnopravnosti svih njenih građana, svih Bosanaca i Hercegovaca na cijelom prostoru države. Jasno poručujemo svima da je država Bosna i Hercegovina postojala, da postoji i da će postojati uprkos djelovanju svih njenih neprijatelja i rušioca. ZAVNOBiH je najviše političko predstavničko tijelo Bosne i Hercegovine u Drugom svjetskom ratu. Do kraja rata održana su tri zasjedanja ZAVNOBiH-a. Na prvom je potvrđena državnost Bosne i Hercegovine. Delegati Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Bosne i Hercegovine, njih 247 u noći s 25. na 26. novembar 1943. godine, raspravljali su o budućnosti Bosne i Hercegovine. Zasjedanju u Mrkonjić gradu su prethodile podjele u komunističkoj partiji. Titova podrška bila je odlučujuća da Bosna i Hercegovina izbjegne sudbinu pokrajine u okviru Srbije ili Hrvatske, koju su joj neki zagovarali. ZAVNOBiH je potvrdio Bosnu i Hercegovinu kao ravnopravnu republiku Federativne Jugoslavije u njenim historijskim granicama. Profesor Senajd Hadžić napominje da je malo poznato da su to granice još s kraja 17. i iz 18. vijeka. Dakle, obilježavanje Dana državnosti Bosne i Hercegovine je prilika da se još jednom podsjetimo da je Bosna i Hercegovina jedna od najstarijih država u Evropi i gledajući kontinuitet njenih granica smatra se uz ove granice koje su vezane za Španiju i Portugal da su to u stvari najranije granice koje su oblikovane u ranijem vremenskom periodu. Kontinuitet bosansko-hercegovačkih granica od srednjeg vijeka je potvrđen s više međunarodnih ugovora. Prije Dejtonskog sporazuma bilo je to 1878. godine na Berlinskom kongresu. Nije to zaustavilo nacionaliste iz susjednih država. Samo nekoliko decenija kasnije oni ponovo atakuju na teritoriju Bosne i Hercegovine. ZAVNOBiH je bio brana na njihovom putu. S obzirom na činjenicu dakle, da je i nezavisna država Hrvatska i da je projekat Velike Srbije podrazumijevao u svom sastavu i Bosnu i Hercegovinu. ZAVNOBiH je, dakle, gledajući Bosnu i Hercegovinu kao republiku ravnopravnih naroda i građana koji u njoj žive, on je omogućio da Bosna i Hercegovina uđe u novu Jugoslaviju kao federalna jedinica, a raspadom Socijalističke federativne republike Jugoslavije omogućuje da Bosna i Hercegovina bude međunarodno priznata u granicama sa Berlinskog kongresa, a koji je potvrdio AVNOJ 1943. godine. Najznačajniji dokument prvog zasjedanja ZAVNOBiH-a je rezolucija koju neki nazivaju i matičnim listom trajno obnovljene državnosti Bosne i Hercegovine. U rezoluciji se naglašava ravnopravnost Srba, Hrvata i Muslimana u suverenoj Bosni i Hercegovini. Gost dnevnika je Sead Selimović, profesor historije na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Tuzli. Profesore, dobro večer, dobrodošli.
Na samom početku, sretan dan državnosti. Dobro večer, hvala za poziv i sretan dan državnosti svim građanima Bosne i Hercegovine i vama naravno. Hvala mnogo. Na samom početku, evo, ukratko da čujemo kako je tekao put izgradnje, odnosno obnove bosansko-hercegovačke državnosti. Ovdje treba istaći činjenicu, dakle, da je drugi svjetski rat počeo u 1939. godine i da je on trajao punih 6 godina. Na prostoru Bosne i Hercegovine je počeo u 1941. i trajao do 1945. U tako porobljenoj Evropi, dakle, Bosna i Hercegovina je bila uključena u sastav nezavisne države Hrvatske, dakle, jedne tvorevine koja je nastala pod patronatom nacističke Njemačke. Dakle, sve ono što je podsjećalo na Bosnu bilo je brisano, dakle, u nazivima gradova, u nazivima institucija, a zabranjeno je od 1942. godine i sama upotreba riječi Bosna. Dakle, s druge strane imali smo jedan drugi projekat, to je projekat Velike Srbije. I naravno, kao treći projekat, to je projekat antifašističke Bosne i Hercegovine, narodno-slobodilački pokret, koji je prema mome mišljenju bio, dakle, brana ostvarenju velikodržavnih koncepcija. U takvim uslovima, dakle, kada je postojala jedna unutrašnja snaga, kao što je to bio narodno-slobodilački pokret Jugoslavije, on je mogao biti podržan od saveznika, od antihitlerovske koalicije, koja je uključivala, dakle, velike države toga vremena, Sjedinjene Američke Države, Veliku Britaniju kao kapitalističke države, demokratske države na jednoj strani i na drugoj strani Sovjetski savez kao tada jedinu komunističku državu. Dakle, u takvim uslovima antifašistički pokret je odigrao ključnu ulogu kada je obezbijedio, dakle, da Bosna i Hercegovina bude ravnopravna federalna jedinica unutar jugoslavenske zajednice. Drugo zasjedanje Zavnobiha je bio, rekao bih, jedan od najznačajnijih događaja u savremenoj historiji Bosne i Hercegovine, jer je tu obnovljena državnost Bosne i Hercegovine, a na drugom i trećem zasjedanju Zavnobiha je u stvari oblikovana državna vlast u Bosni i Hercegovini, dovršena izgradnja sistema državne vlasti, dakle, proglašenjem Zavnobiha za skupštinu Bosne i Hercegovine i formiranjem vlade Bosne i Hercegovine, što su u stvari atributi koje ima svaka država. Dakle, takve odluke prvog, drugog i trećeg zasjedanja Zavnobiha su utrle put Bosni i Hercegovini da ona postane federalna jedinica unutar jugoslavenske zajednice i da izgrađuje državu, jel, onako svoj sistem, onako kako su to radile i druge republike unutar socijalističke, prvo federativne, a kasnije socijalističke Jugoslavije. Da. Profesore, kakav je značaj Zavnobiha za današnju državu Bosnu i Hercegovinu, evo i njene građane? Ako pogledamo, dakle, odluke prvog, drugog i trećeg zasjedanja Zavnobiha, vidjet ćemo da one imaju daleko sežne posljedice. Rekao bih ogroman značaj za današnju državu Bosnu i Hercegovinu. Zašto je to tako? Prije svega, dakle, istakli smo da je Zavnobih bio brana ostvarenju velikodržavnih koncepcija, dakle, Velike Hrvatske ili Velike Srbije. Dakle, Bosna i Hercegovina je dobila status ravnopravne federalne jedinice unutar jugoslavenske zajednice. Druga stvar, po meni jako bitna i možda najbitnija od svega, tezom o tome da Bosna i Hercegovina nije ni srpska, ni hrvatska, ni muslimanska, nego je i srpska, i hrvatska, i muslimanska, je po mom mišljenju, dakle, utvrđena nedjeljivost Bosne i Hercegovine. Dakle, ni jedan od ovih naroda koji su nabrojani u ovim dokumentima Zavnobiha nije imao isključivo pravo na Bosnu i Hercegovinu ili određeni dio teritorija Bosne i Hercegovine. Dalje, ove odluke Zavnobiha su omogućile da ovi principi budu uvršteni, dakle, u sve buduće ustave Socijalističke federativne republike Jugoslavije i Socijalističke republike Bosne i Hercegovine. Između ostalog i ustav iz 1974. godine. Zašto je to bitno? Zato što je to upravo taj ustav, dakle, omogućio da bude raspisan referendum za nezavisnost Republike Bosne i Hercegovine u vremenu disolucije Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Dakle, u vremenu kada je Badinterova komisija, čija su mišljenja imala, dakle, snagu međunarodnih presuda, utvrdila da se Jugoslavija raspala, traženo je od institucija Bosne i Hercegovine da raspišu referendum.
I upravo ovaj ustav koji je opet na principima Zavnobiha je omogućio da se raspiše referendum za nezavisnost Republike Bosne i Hercegovine, na kojem su građani Bosne i Hercegovine izglasali da žele da žive u nezavisnoj, suverenoj, demokratskoj državi Bosne i Hercegovine, državi ravnopravnih građana, naroda Bosne i Hercegovine, kako se tamo navodi Srba, Hrvata, muslimana, odnosno Bošnjaka i drugih naroda koji u njoj žive, upravo onako kako je to pisalo u dokumentima Zavnobiha. Malo čas ste pomenuli nedjeljivost. Može li se analitički govoriti evo, o situaciji koje svjedočimo godinama, dakle i činjenici da se dan državnosti ne obilježava na teritoriji cijele Bosne i Hercegovine? Pitaću vas za kraj, zašto je to tako? Treba imati na umu jednu veoma bitnu činjenicu. Dakle, oni koji ne žele da obilježavaju dan državnosti Bosne i Hercegovine, baštine tradiciju poraženih ideologija iz Drugog svjetskog rata. I ne čudi što oni ne žele da obilježavaju dan državnosti Bosne i Hercegovine. Dakle, oni rade sve upravo suprotno od principa Zavnobiha. Dakle, ako pogledate dokumente RS-a, Skupštine RS-a, takozvane tada jer se radi o vremenu agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, od 22. jula u Mrkonjić gradu 1993. oni su poništili odluke Zavnobiha. Zašto? Zavnobih se zalaže za ravnopravnost naroda i građana Bosne i Hercegovine, za suverenu Bosnu i Hercegovinu, za nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, za slobodu građana i tako dalje. Upravo ove politike baštine u stvari te tekovine koje su poražene u Drugom svjetskom ratu. Zato danas imate te snage, dakle, koje ne žele Bosnu i Hercegovinu i one žele disoluciju Bosne i Hercegovine. Ono što nisu uspjele u Drugom svjetskom ratu, one žele da nastave da to provedu u ovom historijskom trenutku. Međutim, to je apsolutno nemoguće. Točak historije se nikad nije vraćao unazad i nikad se neće vratiti unazad, jer te snage su poražene. Dakle, i 1945. godine i 1995. godine, tako da danas Bosna i Hercegovina, dakle, egzistira u sasvim drugačijim okolnostima. I kad je u pitanju unutrašnja snaga Bosne i Hercegovine, i kad je u pitanju međunarodna zajednica, odnosno saveznici Bosne i Hercegovine, koji sam siguran da ima u Evropi i svijetu. Dakle, s tim u vezi treba istaći činjenicu da upravo su na suprotnim stranama principi Zavnobiha i principi snaga koje žele da podijele Bosnu i Hercegovinu. To je jednostavno nemoguća misija. Neka to ujedno bude i poruka za kraj vaše gostovanja. Mnogo vam hvala što ste bili gost Dnevnika radio televizije Tuzlanskog kantona. Hvala i vama za poziv. Informativni, edukativni, zabavni. Na webu i društvenim mrežama. Pratite nas na YouTube-u, Facebooku, Instagramu, Twitteru. Posjetite web portal i preuzmite mobilnu aplikaciju. Slušajte radio i gledajte TV emisije. Najbliži vama, rtvtk.ba. Predstavnici udruženja šahida poginulih boraca, preživjeli svjedoci genocida, majke, predstavnici općinske državne i entitetske vlasti u našoj zemlji te sugrađani. Danas su prisustvovali program obilježavanja Dana državnosti Bosne i Hercegovine u Memorijalnom centru Srebrenica. Vijence na kamen temeljac položili su članovi udruženja koje okupljaju žrtve, djeca iz Međunarodnog foruma solidarnosti Emaus, predstavnici Memorijalnog centra opštine Srebrenica i potpredsjednik entiteta Republike Srpske Čamil Duraković. Ovo je obilježavanje Dana državnosti koje je utemeljeno u Zavnobihovom u Mrkovićna gradu 1943. godine gdje je obnovljena državnost Bosne i Hercegovine koja je prije toga bila zaustavljena dolaskom Otomanskog carstva. Negdje oko 500 godina je bila bez državnosti i za odbranu i dalje državnosti Bosne i Hercegovine mi se borimo i borit ćemo se dok smo živi. Mislim da smo na najpozvanijem mjestu da danas svjedočimo državu Bosnu i Hercegovinu zbog koje su upravo oni koji leže u ovom memorijalnom centru i dali svoje živote, a to je Bosna i Hercegovina, Zavnobihska, upravo Bosna i Hercegovina po mjeri svih njenih građana. Dakle, multietnička, nedjeljiva i cjelovita država. Iz tog razloga ja sam danas ovdje kao na najvažnijem mjestu u Bosni i Hercegovini da odam počast onima koji su platili najveću cijenu za našu zavnobisku državu Bosnu i Hercegovini. Organizatori današnjeg obilježavanja poručuju da zbog svih građana koji danas žive u Bosni i Hercegovini, kao i zbog generacija koje tek dolaze, domovina je obaveza o kojoj se mora brinuti i da su nevini životi zalog za budućnost.
S ponosom najavljujemo da u povodu Dana državnosti Bosne i Hercegovine večeras u 20 sati u programu radiotelevizije Tuzlanskog kantona možete pogledati filmsku priču Šehid. Film je nastao prema istoimenoj pripovijetki Merima Đulovića u produkciji radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Izdvajamo segment večerašnjeg premijernog izvođenja. Bošnjaci, zajedno smo bili u prvim linijama jedni uz druge, pa šta je to danas kad u miru ni u safu nismo jedni uz druge? Šta je to, moji Bošnjaci, da smo u ratu dijelili sve, a danas gledamo samo sebe? Nije nas briga za komšiju pored nas što gladan hoda od kontejnera do kontejnera. Sad najbolje svaćam hadis pejgambera kad je rekao vraćajući se sa bedra: vraćamo se iz male bitke u veliku, u bitku sa samim sobom. Ostali smo u velikom ratu. Očuvali smo našu domovinu. Mi smo dali i živote. Ali nemojte, moji Bošnjaci, da izgubite bitku sa samim sobom. Držite se Allahove upute i budite čvrsto na strani istine i pravde. Mi smo šehidi koji su pali u armiji na koju možete biti ponosni. Nema mrlje u našoj časnoj borbi. Nismo ubijali nevine. Nismo činili genocide. Etnička čišćenja nismo rušili. Ponosni. Ponosni budite i ovih dana, jasno ukažite na vrijednosti koje ste naslijedili. U Zavidovićima je 16 povratničkih porodica useljeno u novoizgrađenu zgradu. Radi se o realizaciji jednog od projekata regionalnog stambenog programa, čiji je implementator Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica. Ministar Edin Ramić uručio je povratnicima ugovore i ključeve stanova. Alija Berbić je iz Srebrenice. Nakon boravka u logoru prebačena je u Kladanj, gdje provodi 3 godine agresije na Bosnu i Hercegovinu. 1995. godine započinje život u neuslovnoj kući na području Vozuče. Od sutra Alija i njen sin će imati uslovan dom na domak centra Zavidovića. Uslovi su nikakve. Nemam ni vode u kući, ni prozori polupani, ni kupatila kako treba, ništa. Ne mogu da vjerujem, a još ne vjerujem. Nisam imala nešto svoje do sad nikada, da je moje. Sada ne strahujem, doće sutra reći zaođite, da se moram seliti. Ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica Federacije Bosne i Hercegovine posljednjih godina aktivno gradi nove stambene jedinice, ali i obnavlja već postojeće kako bi broj prognanih lica bio na najnižoj razini. Radi se o objektu od 16 stambenih jedinica, ukupna vrijednost je negdje blizu 1,5 milijuna konvertibilnih maraka. U Zeničko-Dobojskom kantonu smo uradili, mislim, 209 ovakvih stambenih jedinica, tako da je to značajan projekat. Radujemo da smo na današnji datum ili upravo uselili naše korisnike i nadam se da ćemo u narednom periodu nastaviti implementaciju ovog projekta dok se svi oni koji su raseljeni ne smjeste u adekvatne objekte. Gradonačelnik Hašim Ujanović je na Dan državnosti Bosne i Hercegovine zajedno sa ministrom Ramićem otvorio novu stambenu jedinicu u kojoj će biti smještene porodice koje su svoje mjesto pod nebom pronašle u Zavidovićima nakon agresije na Bosnu i Hercegovinu. Mi smo tek započeli proces njihovog stambenog zbrinjavanja, obzirom da ovaj projekat koji smo danas tretirali kao samo jednu od faza rješavanja stambenog pitanja povratnika je okončan. Međutim, veoma veliki broj je povratnika na području grada Zavidovića, obzirom da su grad Zavidovići u jednoj specifičnoj situaciji, da mi imamo veliki broj interno raseljenih, imamo povratnike i imamo raseljene osobe koje su bile tokom ratnog djelovanja na drugim područjima.
Uručenju ključeva budućim stanarima prisustvovao je i Izet Efendija Čamđić, glavni imam Medžlisa islamske zajednice Zavidovići, koji je povodom Dana državnosti istakao važnost ljubavi prema domovini koju ćemo izražavati djelima. Niko nek ne misli da se domovina podrazumijeva i da je to nešto što nam je dato i zauvijek naše. Domovina je emanet kojeg jedni od drugih preuzimamo i da ne biješe onih koji su kroz hiljadugodišnju povijest domovine nam za nju se žrtvovali, ozbiljno je pitanje bi li mi danas uopće imali kuću i gdje bi nam i bila ta kuća. Zato je naša odgovornost velika jer ovo nije samo naša kuća, ovo je kuća naše djece i naših unuka, pokoljenja koja će doći. Vrata u novim stanovima danas je otvorilo 16 porodica, uglavnom onih koji su 90-ih izbjegli iz Podrinja, te zbog teške materijalne situacije nisu uspjeli ranije riješiti svoje stambeno pitanje. U nastavku dnevnika. Svečanim sjednicama u Banovićima, Gradačcu i Gračanici obilježen Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Šerifa Hrustić se 1944. godine pridružila antifašističkom frontu žena. Ja sam obišla nekoliko zemalja, Bosna i Hercegovina je najljepša zemlja, narod dobar. U ateljeu Ismet Mojezinović promovisan 18. broj časopisa Gradovrh. U subotu utakmice 12. kola rukometne premijer Lige Bosne i Hercegovine. U Bosni sutra oblačno vrijeme sa slabom kišom u nizinama, u višim područjima sa slabim snijegom. Kada su u pitanju gradovi općine Tuzlanskog kantona, svečanom sjednicom općinskog vijeća te svečanom akademijom u Banovićima je obilježen 25. novembar, Dan državnosti Bosne i Hercegovine. U Gradačcu je osim svečane sjednice gradskog vijeća, Medžlis islamske zajednice priredio predavanje o temi od pokreta za autonomiju do nezavisnosti Bosne i Hercegovine, dok će članovi Omladinskog i Dječijeg teatra večeras u gradskom kinu izvesti predstavu Ispod zmajevo krila. Nizom aktivnosti Dan državnosti obilježen je i u Gračanici. Upriličena je svečana akademija te postavljena izložba fotografija Gračanica kroz prošlost. Upriličeno je više sportskih takmičenja šahista, planinara i stonotenisera. Historija treba da nas uči da jednom moramo prestati sa sukobima, trzavicama, blokadama, negiranjem Bosne i svega što je bosansko, kazala je između ostalog u prigodnom referatu zamjenica predsjedavajućeg općinskog vijeća Banovići Zamfira Mujić na svečanoj sjednici povodom obilježavanja Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Svima treba da nam je jasno da će Bosne i Hercegovine biti sve dok ima onih koji vjeruju u nju. A nas takvih je danas puno više. Dan državnosti je jedan od najznačajnijih datuma u historiji Bosne i Hercegovine, o čemu se govorilo i na svečanoj akademiji u organizaciji Sabnora Tuzlanskog kantona, Uabnora i općine Banovići. Posebno ne treba govoriti o važnosti i značaju ovog datuma. 25. novembar 1943. godine je dan kada je nakon 1463. godine obnovljena državnost Bosne i Hercegovine, državnost koju je Bosna i Hercegovina izgubila dolaskom Osmanlija na ove prostore. Evo danas obilježavamo 79 godina od obnove državnosti. Pored 25. novembra kao jednog od najvažnijih datuma praznika za državu Bosnu i Hercegovinu, ja bih posebno i uvijek to ističem i 1. mart 1992. godine, datum kada je Bosna i Hercegovina obnovila svoju nezavisnost. Fašizam još uvijek nije pobjeđen, a novi oblici fašizma su mnogo suptilniji i valja ih prepoznavati. Budnost u borbi protiv onih koji se čak i nekad u demokratskoj odori zapravo skrivaju kao novi fašisti podrazumijeva 24-satno dežurstvo. Nema opuštanja. Valja to vidjeti i na način učenja iz prošlosti, ali i na način da se ono što se danas dešava i kad je riječ o politici i u društvenim odnosima i pogotovo o vaspitavanju mladih generacija na bazi tri istine, a tri istine ne mogu postojati, da se pripremaju za vrijeme u kome će se, nadam se, oni moći pohvaliti da žive u normalnoj, zajedničkoj, jedinstvenoj evropskoj Bosni i Hercegovini. Povodom obilježavanja 25. novembra Dana državnosti Bosne i Hercegovine položeno je cvijeće na centralno spomen obilježje u Banovićima, te je priređen bogat kulturno-zabavni program. Na prvom zasjedanju Zavnubiha 1943. godine u Mrkonjić gradu, Gradačac je imao svoje vijećnike.
Bili su to Edhem Čamo i Mujbeg Rustembegović, koji su zajedno sa 245 članova vijeća donijeli temeljne odluke o obnavljanju državnosti Bosne i Hercegovine. Povodom Dana državnosti, Gradsko vijeće Gradačac održalo je svečanu sjednicu. Na temeljima Zavnobiha, dakle, ustrojena je Bosna i Hercegovina u okvirima tadašnje Jugoslavije kao država ravnopravnih građana koji u njoj žive, bez obzira na njihovu nacionalnost, i definisane njene historijske granice. U tim granicama i tako koncipirana, naša država je izašla na referendum 1. marta 1992. godine i u tim granicama i na tom osnovu i danas ona egzistira. I obilježavanje ovog datuma jeste poruka i svim budućim generacijama da na principima Zavnobiha trebamo i moramo istrajati, jer to je sigurna garancija da će Bosna i Hercegovina biti ono što je i bila u periodu od više od 1000 godina koliko postoji. Zvanične delegacije u Gradačcu odale su poštu i položile cvijeće na spomen obilježja žrtvama fašističkog terora i poginulim borcima Narodno-oslobodilačkog rata i šehidima, palim borcima i civilnim žrtvama Odbrambeno-oslobodilačkog rata. U povodu 25. novembra, Dana državnosti BiH, brojne delegacije grada Gračanica, boračkih udruženja i organizacija i političkih stranaka položile su cvijeće na centralno spomen obilježje šehida, poginulih boraca i civilnih žrtava rata, spomen obilježje boraca Nora i spomen bistu Josipa Broza Tita. Na svečanoj akademiji o značaju 25. novembra govorio je gradonačelnik Nusret Helić. Duboko sam uvjeren da ako želimo učvrstiti temelje sadašnjosti i na njima se realnije odrediti naspram budućnosti, moramo se sa još većim žarom i odgovornošću posjećati na ovaj, ali i sve druge važne datume u našoj istoriji prošlosti. Svečanu akademiju su upotpunili polaznici dječjeg obdaništa, učenici muzičke škole i gimnazije Gračanica. U holu BKC-a postavljena je izložba fotografija Gračanica kroz prošlost. Uz Dan državnosti upriličen je kadetski šahovski turnir, tradicionalna šetnja planinara do Visa Moja domovina, Moj ponos i prvenstvo Gračanice u stonom tenisu. Povodom Dana državnosti posjetili smo direktnu učesnicu Nora, Šerifu Hrustić. 1944. godine pridružila se antifašističkom frontu žena i radila kao njegovateljica. Nakon 78 godina Šerifa se sjeća perioda kada je pristupila u službu kako bi država koju su tada zajednički stvarali imala ljepšu budućnost. Šerifa Hrustić danas ima 102 godine. Tokom Drugog svjetskog rata je u rođenom gradu imala ulogu njegovateljice. Nakon skoro 8 decenija o svojoj ulozi ponosno govori, ali i o ljudima koji su tada radili na obnovi zemlje. Najvažnije je bilo ranjenici. Bilo je ogromno, bila bolnica, ova stara bolnica u Drugoj Krajiškoj. Onda bila jedna bolnica u osnovnoj školi Pazar, pa gore u sad gdje je biblioteka Sušić Derviš, u Slavinovićim, u Siminom Hanu, nekad pecara bila, pa onda pretvorili je u ranjenike. Nakon stoljeća života imala je poruku za političare. Da rade, da počnu raditi, da se brinu o narodom, da organizuju zemlju ko neka što je bila. A mladima je kazala da ne napuštate Bosnu i Hercegovinu. Nema ljepše zemlje od Bosne i Hercegovine. Ja sam obišla nekoliko zemalja, Bosna i Hercegovina je najljepša zemlja, narod dobar. Naša sagovornica kaže da Bosna i Hercegovina nije siromašna zemlja, ali smo ljudi siromašnih mozgova. U
Poteljeu Ismet Mujezinović promovisan je 18. broj časopisa Gradovrh. Tradicionalno predstavljanjem ovog časopisa za književno-jezična, društvena i prirodno-znanstvena pitanja završeni su ovogodišnji Dani Matice Hrvatske Tuzla, koji su započeli 21. oktobra prikazivanjem filma o 180 godina Matice Hrvatske. Gradovrh, časopis za književno-jezična, društvena i prirodno-znanstvena pitanja, prvi puta je izašao 2004. godine i od tada predstavlja krunu dana Matice Hrvatske Tuzla. Časopis Gradovrh, i pored svih kriza i materijalnih i duhovnih, traje već 18 godina, što je jedan od znakova njegove vrijednosti. Pristupam večerašnjoj večeri koja je 21. večer slavljenja završetka Dana Matice Hrvatske i 18. broj Gradovrha večera će biti prikazan. To su za ove prilike impozantni brojevi. Ja zapravo na određen način ovu večer doživljavam kao olakšanje od velikih obveza koja su prilično dugo trajale. Gradovrh je svih ovih godina održao svoju tendenciju i opravdao razlog svog postojanja. Stranice časopisa otvorene su svima, posebno mladim ljudima koji imaju priliku na njegovim stranicama objaviti svoje naučne radove i na taj način dobiti zvanje i napredovati u naučnom i obrazovnom smislu. I ovaj broj Gradovrha, pored brojnih priloga iz jezika i književnosti, ima i priloge na filozofske, pedagoške, psihološke, sociološke i teološke teme. Časopis otvoren za različite ljude, različite teme, čak ove godine imamo i različite jezike, nekoliko radova je na njemačkom u samom časopisu. Časopis je važan jer on zapravo reflektira stvarnost u kojoj postoji. Reflektira tu multikulturalnost Tuzle, reflektira tu otvorenost Tuzle. Promocija novog broja časopisa Gradovrh i ove godine bila je kruna Dana Matice Hrvatske u godini kada ona obilježava 180 godina djelovanja. Kada ogranak Matice Hrvatske u Tuzli govori o svom kontinuitetu i radu koji traje više od 100 godina, onda kao najvrijedniji plod tog rada navodi baš Gradovrh. Stoga su u Matici Hrvatskoj Tuzla veoma ponosni na 18 redovnih brojeva Gradovrha i specijalno izdanje Tuzla u Gradovrhu, te monografiju Matice Hrvatske Tuzla. Toliko u dnevniku radio televizije Tuzlanskog kantona, slijede i sportske aktuelnosti. Podsjećamo još jednom, o 20 sati pratite film Šehid. Hvala za pažnju i ugodno večer.